Rast broja zaraženih koronavirusom utjecao je na 72-godišnju Katicu da primi četvrtu dozu vakcine protiv koronavirusa. Kaže da se nakon imunizacije osjeća sigurnije. Kažu, strah nas je. Pogotovo moji godina. Svi da naravno da to urade. Da se vakcinišu radi sigurnosti i radi svojih članova, recimo i porodice, tako ja imam muža koji je bolestan, mogu prenijeti, ne daj Bože nešto i tako. Uglavnom, mora se. Na vakcinalnom punktu u Sarajevskom domu zdravlja Vrazova interesovanje za vakcinacijom sve je veće. U julu je vakcinisano tek nešto više od 1000 ljudi, a u prva 4 dana augusta više od 500. Među njima je najviše onih koji su primili treću ili četvrtu dozu. Oni ljudi koji su već vakcinisani, koji su, da kažem, na neki način zdravstveno pismeni i osviješteni, koji žele prevenirati teške slučajeve i hospitalizaciju, oni se brinu i dalje o svom zdravlju, a ova populacija koja ne želi da se vakciniše, nažalost, i dalje odoljevaju naučnim saznanjima i informacijama da vakcina sprečava pojavu teške COVID-a i da sprečava smrtne ishode. U Federaciji Bosne i Hercegovine do sada je dato 1,2 miliona doza vakcina protiv koronavirusa. Dvije doze primilo je više od 528 hiljada građana, a tri doze nešto više od 124 hiljade. Do sada je u ovom entitetu propalo više od 606 hiljada doza vakcine protiv koronavirusa. Aktivnih slučajeva zaraze je više od 7600, zbog čega se pojedine protuepidemijske mjere pojačavaju. Federalni krizni štab izdao je naredbu da je nošenje zaštitnih maski u zdravstvenim i ustanovama socijalne zaštite od sada obavezno, te da se posjete moraju reducirati. Što već primjenjuju u općoj bolnici Abdulah Nakaš u Sarajevu. Nova varijanta omikron soja koronavirusa je zaraznija, ali uzrokuje lakše kliničke slike. Iz ove bolnice kažu da trenutno imaju 15 hospitaliziranih pacijenata. Kad bi poredili sa prvim valom, ove slike su znatno, znatno slabije, simptomi su manje izraženi, nemamo tako ni smrtnih slučajeva, nemamo ni teških oboljeni, nemamo promjena koje zahvataju donje dijelove pluća, odnosno upale pluća se ne razvijaju, tako da sve kad uzmemo skupa, klinička slika je znatno, znatno lakša. Epidemiolozi upozoravaju da će vrhunac ovog vala biti krajem augusta i početkom septembra, kada se građani vrate iz godišnjih odmora i kada počinje školska godina. Nihad Sadiković, Al Jazeera, Sarajevo.